Edmond Mustafa, star 29 godina, likvidiran je 27. februara na uglu ulice Maršala Tita i popa Dukljanina u centru Bara u Crnoj Gori. Ubica je čekao da Mustafa izađe iz stana, odakle se uputio ka parkiranom automobilu. Iako je ugao ulica Maršala Tita i popa Dukljanina veoma prometan, oko 9 sati ujutru, ubica sa kacigom na glavi prišao je sa leđa i sa udaljenosti od 10 metara iz automatske puške ispalio smrtonosne hice, a zatim pobegao električnim trotinetom. U Mustafu je ispaljeno preko 10 hitaca i on je ostao na mestu mrtav. Nepun sat nakon što su odjeknuli hici iz vatrenog oružja, policija je u prigradskom naselju Bjelši uhapsila osumnjičenog Dina Ibrahimovića, starog 28 godina, iz Bara, zbog sumnje da je u centru grada likvidirao Edmonda Mustafu. Policija je pronašla automatsku pušku, za koju se pretpostavlja da je koristio osumnjičeni Ibrahimović. Inače, prema policijskim evidencijama, Mustafa i Ibrahimović pripadali su škajerskom klanu. Osumnjičeni Ibrahimović je bio na poternici MUP-a i zbog ubistva Kavčana Šćepana Roganovića iz Herceg Novog, koje se dogodilo februara 2020. godine u Herceg Novom. Za to ubistvo prvooptuženi je odbegli Igor Vukotić, brat likvidiranog Jovice, posle čijeg ubistva u Istanbulu je preuzeo liderstvo u klanu. Na spisku optuženih za likvidaciju Ruganovića su još 4 škaljarca. Ime Edmonda Mustafe često je bilo na stranicama Crne hronike. Više puta je bio na optuženičkoj klupi i osuđivan je za krivična dela. Prošle godine je na jednoj društvenoj mreži pod lažnim imenom objavio da zna detalje o pripremanim i izvršenim likvidacijama u Crnoj Gori, zbog čega je specijalno državno tužilaštvo u avgustu prošle godine formiralo predmet. Mustafa je navodno pokazao spremnost da pred specijalnim državnim tužilaštvom otkrije imena naručilaca i izvršilaca čak 11 likvidacija u Crnoj Gori. Među onima za čija ubistva Baranin nudi informacije su Marko Jovanović i Marko Sjekroća. Zvanično se u evidenciji uprave policije ne vode kao stradali, iako ih Mustafa svrstava u tu grupu. Zatim, Armin Muše Osmanović, Andrija Mrdak, Srđan Vlahović, Božidar Tomašević, Željko Vukoslavčević, Ivan Laban, Slobodan Šaranović, Niko Roganović, Miloš Šaković, Jovan Klisić. Mustafa je bio spreman da otkrije naručioce i ubice tih likvidacija, ali očigledno su ubice bile brže i tako se rešili opasnog svedoka. Mustafa je dao čitulju ubijenom Alenu Kožaru. Tu čitulju je lično Radoje Zvicer analizirao i nije mogao da rastumači šta je Mustafa hteo da kaže. Kavčani su još ranije doneli odluku da se Mustafa likvidira, ali ovog puta su škaljarci bili brži i likvidirali su svog člana, plašeći se da ne progovori. Rat dva klana traje već punih 9 godina i jedan i drugi klan ubijaju svoje pripadnike, za koje ne mogu da garantuju da neće progovoriti uz određenu svotu novca.
Edmond, Mustafa je 70. žrtva rata dva klana Škaljarskog i Kavačkog. Škaljarski klan je oslabljen ubistvima čelnih osoba tog klana. Postavlja se pitanje, da li će Škaljarci opet pokušati da likvidiraju Radoja Zicera? Šta je tačan motiv ove brutalne likvidacije, utvrdit će istraga koja je u toku. Allah